ovo je definitivno, ja mislim, sezona Atletskog kluba Javor, možda i najbolja u istoriji kada je pitanju i pojedinačni i ekipni plasman. Za vikend je održano prvenstvo i Kup Centralne Srbije za juniore i juniorke u Kragujevcu i ekipno juniorke Javora osvojile su vice šampionsku titulu, sjajan rezultat, sjajan uspeh naših devojaka i pred njima je jedna velika budućnost. Podatak da je nastupilo 16 klubova u ekipnom, znači delu takmičenja, i da je pobedio Radnički iz Kragujevca, a da su iza nas završili mnogi klubovi sa većom tradicijom, mnogo boljim uslovima, i mene čini kao trenera ove ekipe vrlo zadovoljnim. Pored ekipnog plasmana, ostvarili smo par sjajnih pojedinačnih rezultata na pojedinačnom prvenstvu. Jovana Bogdanović ponovo je prvak Centralne Srbije u starijem juniorskom uzrastu na 400 metara i trčala sjajan rezultat 61.48, čak sekundu brže od starog ličnog rekorda. Pred ovom devojkom je fenomenalna jedna karijera. Imali smo još tri medalje, znači pojedinačne. Aleksandra Vukosavljević osvojila je srebrnu medalju na trci 5000 metara. Bojana Bujošević na 100 metara uz novi lični rekord 13.34 osvojila je bronzanu medalju i Katarina Rajković posle državne medalje osvojila je ovu medalju na prvenstvu Centralne Srbije, bronzanu na 1500 metara. Tako da, još jedan sjajan uspeh uz seriju uspeha u proteklom periodu. Pa evo, atletska takmičenja se dešavaju preko cele godine, međutim mi smo u ovom delu, znači fokus nam je još na državnom prvenstvu koje se održati sledećeg vikenda za starije junije u Sremskoj Mitrovici. Tu se završava, ajde da kažemo, uslovno ovaj deo sezone i posle izvesnog vremena počinje priprema za drugi deo sezone. Nadam se da ćemo u Sremskoj Mitrovici na starije junijorsko prvenstvo države zaokružiti ovaj sjajan niz koji ove godine, još jednom ponavljam, fantastičan.